Predsjednik opštine Ulcinj Ljoron Rekić, dva opštinska sekretara i dva načelnika opštinskih službi uhapšeni su jutro zbog sumnje u partijsko zapošljavanje nakon što su pozvani da se jave u ulcinjsku policiju. U ulcinjskom tužilaštvu trenutno se nalaze predsjednik opštine Ulcinj Ljoron Rekić, načelnik službe zaštite Saubih Mehmeti i načelnik komunalne policije Miljazim Mustafa. U policiji su i dalje sekretar za financije i šef ulcinjskog DPS-a Sead Osmanović i sekretar za komunalne djelatnosti Mustafa Gorana. Oni su jutros dobrovoljno sami otišli u ulcinjsku policiju gdje su bili zadržani više sati, nakon čega ih je policija pojedinačno sprovodila u tužilaštvo sa lisicama na rukama. Svi oni se terete za nesavjestan rad u službi, a da li će biti zadržani ili pušteni, znaćemo nakon što se završi proces u tužilaštvu. Nrekić se, kako nezvanično saznajemo, sumnjiči da je duže vrijeme, a naročito tokom prošle godine, bez saglasnosti Ministarstva financija, omogućio nezakonito zapošljavanje 99 radnika u opštini Ulcinj, čime je budžet opštine oštećen za preko 328.000 eura, koliko su iznosile plate tih zaposlenih za 10,5 mjeseci. Funkcioner DPS-a se tereti da je u kabinetu opštine zaposlio 11 ljudi, a za ostale dao saglasnost da se angažuju po ugovoru o privremenim i povremenim poslovima u opštinskim službama i to za poslove iz redovne nadležnosti tih organa. Također, Nrekić se tereti da je prekršio ugovor o reprogramu poreskog duga opštine Ulcinj sa Ministarstvom financije iz 2015. po kojem se opština obavezala da neće vršiti zapošljavanje novih službenika bez saglasnosti ministarstva, koju u ovim slučajevima nije dobio. Tokom dana u policiju su, da se informišu o hapšenju, dolazili potpredsjednici opštine Ulcinj Astrid Hođa i Hatidža Đoni, kao i poslanik DPS-a iz Ulcinja Ljujić Škrelja, ali nisu željeli da daju izjave. Odmah nakon hapšenja, potpredsjednik vlade Dritan Abazović napisao je na Twitteru da je razlog hapšenja Nrekića i ulcinjskih funkcionera partijsko zapošljavanje. Neka sud utvrdi kako su dolazili do izbornih pobjeda, a građanima je to jasno. Vlada je odlučna da svim zloupotrebama stane na kraj, poručio je Abazović. Iz DPS-a pak tvrde da je današnje privođenje Nrekića vrhunac licemerja nove vlasti i nagovještaj da će ona pokušati revanšizmom da zamaskira svu svoju bruku, nelegalne poteze i sramna činjenja. U trenutku kad nova vlast javno pravi partijsku podjelu državnih funkcija i takvim potezima dovodi u pitanje proces evropskih integracija, Abazović izdaje naloge lokalnim tužiocima koga da privode zbog partijskog zapošljavanja, a državna uprava puna je kadrova URE koji su familijarno i partijski povezani, kažu iz DPS-a. Pozivaju tužilaštvo da, kako su rekli, bude nezavisno, a ne Dritanovo. Odmah su odgovorili iz URE, poručujući da DPS ne zaslužuje ni da postoji, jer je, kako kažu, to partija koja je pokrala državu, zarobila sve njene institucije i pravila građane prvog i drugog reda. Tvrde da u izopačenom DPS univerzumu poštovanje zaslužuju njihovi kriminalni puleni od Svetozara Marovića do Nrekića, a vrijedni prezira su oni koji tom izopačenom DPS shvatanju žele stati na kraj.